Vlada Bosansko-Podrinjskog kantona Goražde potvrdila je prijedlog nezavisnog odbora i ministrice unutrašnjih poslova kojim se rad policijskog komesara za 2019. godinu ocjenjuje kao nezadovoljavajući. Time je učinjen još jedan korak ka smjeni aktuelnog komesara Adema Lakovića. Uprkos pismu koje su visoki predstavnik i američki ambasador u našoj zemlji uputili aktuelnoj vlasti ovog kantona. U tom pismu se između ostalog navodi da su odluke aktuelnog nezavisnog odbora upitne i mogu se dovesti u vezu sa kršenjem demokratskih standarda u ovoj oblasti. Problem je nastao još prošle godine kada je rani saziv nezavisnog odbora smijenjen prije isteka mandata, iako je zakonom propisano kako njihov mandat mora trajati pune 4 godine. Smijenjeni članovi odbora podnijeli su tužbu, ali je novi saziv, bez obzira na sve nepravilnosti, počeo sa radom. OHR je još u septembru prošle godine upozorio aktuelnu vlast na ovaj propust, ali je odluka o smjeni ostala na snazi. I tako se došlo do ocjeni rada komesara za prošlu godinu, koji je ocjenjen nezadovoljavajućim. U sindikatu policije tvrde kako je ta ocjena nelogična. Da 2019. godina da je bila, što se tiče uprave i policije, da je bila bolja statistički, da imamo bolje statističke pokazatelje nego prije, nego za 2017. i 2018. godinu. Jednostavno mi se nismo složili sa tim, poslali smo jedan upit nezavisnom odboru da vidimo zbog čega je to tako urađeno i zbog čega je uprava policije ocijenjena negativno i do dan danas nismo dobili taj odgovor od nezavisnog odbora. A da nešto nije kako treba, aktuelne vlasti zajedničkim pismom upozorili su visoki predstavnik u našoj zemlji Valentin Incko i američki ambasador Eric Nelson. U pismu između ostaloga navode kako je ne samo sporno imenovanje novog nezavisnog odbora, već i njegova godišnja ocjena rada policijskog komesara, čiji je rad za 3 posljednja mjeseca 2019. ocijenjen pozitivnim. U pismu se konstatuje kako bi javna sigurnost građana trebala imati prednost nad političkim interesima. Međutim, vlada je danas potvrdila prijedlog nezavisnog odbora, čime je otvoren put za smjenu komesara. Iz vlade nisu željeli komentarisati odluku, a sve ovo što se dešava svakako ukazuje na borbu za političkim ovladavanjem policijom, tvrde u sindikatu. Nezvanično saznajemo kako bi u narednom periodu trebao biti izvršen prijem preko 20 policijskih službenika, što je u godini lokalnih izbora dodatni prostor za prikupljanje glasova. Da li je zbog ove ili nekih drugih radnji koje se smatraju kršenjem demokratskih standarda smetnja aktuelni komesar Adem Laković, saznaćemo vrlo brzo.